Tokom ove prezentacije razgovarat ćemo više o tome kako se učenici biraju za učešće u YES programu. YES program je financiran od strane američke vlade. Odabir učenika koji će učestvovati u YES programu vrši nezavisni panel u Sjedinjenim Američkim Državama. Proces selekcije se vrši tako što se prijave učenika, što uključuje eseje, bilješke sa individualnih intervjua, aplikacijske formulare, pregleda nezavisni panel na koji uposlenici našeg ureda i bilo ko drugi nema utjecaj. Nakon detaljnog čitanja prijavnih obrazaca i svih materijala za testiranja, donosi se odluka ko je dobio stipendiju. Učenici koji su se prijavili tokom sezone testiranja 2020. godine trebalo bi da budu obavješteni do sredine aprila 2021. godine i saznaju ukoliko su postali finalisti, učenici zamjene, to jest alternate students, ili da nisu odabrani. Učenici finalisti mogu postati finalisti ukoliko zadovoljavaju zdravstvene kriterijume kao i kriterijume za dobivanje američke J1 vize. Šta to znači? Nakon što obavijestimo učenika da je on ili ona postao finalista, učenici će imati jedan rok kada moraju dostaviti dokumente, recimo vezano za vakcine koje se zahtijevaju od njih za upis u Sjedinjene Američke Države u školu i koje trebaju da dobiju prije odlaska na program. Isto tako ukoliko se ustanovi da je učenik izabran da bude finalista, a oni su također američki državljani, oni ne mogu učestvovati u programu. Vezano za J1 vizu, ukoliko finalista, ako ustanovimo da je finalista boravio 90 dana ili duže u Sjedinjenim Američkim Državama, oni nemaju pravo na dobivanje J1 vize. Učenici zamjene i alternates, to znači da ukoliko neko od finalista odustane do određenog roka ili budu diskvalifikovani jer recimo nisu mogli da ispune zdravstvene kriterijume ili slično, ukoliko se to desi, oni budu diskvalifikovani ili neko odustane, onda neko od učenika zamjene bude izabran od strane našeg ureda u Washingtonu da zauzme njihovo mjesto. Isto tako, učenici koji nisu odabrani, što je nažalost većina učenika jer je broj je stipendija ograničen, oni će biti obavješteni o tome da nisu bili odabrani za učešće u programu. Učenici finalisti putuju u Sjedinjene Američke Države sredinom avgusta 2021. godine, gdje borave do juna 2022. godine. Znači, boravak u Americi na ovom programu podrazumijeva boravak jedne školske godine, to je 10 mjeseci na programu. Kako smo već naveli, broj stipendija za učešće u YES programu je zaista ograničen. Ukoliko ne budete izabrani za učešće u YES programu, molimo da imate na umu da je YES program i učešće na YES-u izuzetno konkurentan, a broj stipendija je zaista ograničen. American Council's ured od panela za odabir ne dobiva pojedinačna objašnjenja zašto je neki učenik odabran ili zašto neki drugi učenik nije odabran. Odličan uspjeh u školi i savršeno poznavanje engleskog jezika nisu presuđujući kriterijumi za odabir učenika da učestvuju na YES programu. Još jednom da naglasimo, YES program nije akademski program, već kulturološki program razmjene. Imajući to na umu, važan činilac odabira je spremnost učenika da se prilagodi životu u Sjedinjenim Američkim Državama po procjeni panela za odabir, a na osnovu prijavnog materijala učenika, njihovih eseja sa testiranja, kao i bilješki sa pojedinačnih intervjua sa svakim učenikom. Svi učenici koji se prijave za učešće u YES programu, nažalost, nisu spremni da se nose sa izazovima koje iskustvo razmjene nosi. Provesti jednu školsku godinu odvojeno daleko od roditelja i grupe prijatelja, izvan svoje zemlje porijekla i u totalno drugoj kulturi nije lako.
ali po iskustvima naših bivših učesnika programa, zaista jeste jedno vrijedno iskustvo i jeste vrijedno napora i truda. Skoro svi učesnici na programu prolaze kroz neku vrstu poteškoća tokom boravka u SAD-u, poput osjećaja usamljenosti, nostalgije, melanholije i kulturnog šoka. Zato je bitno da učenici posjeduju vještine da se sa ovakvim vrstama problema suoče i da ih prevaziđu. Naravno, JES program je tu da pomogne učeniku da se što bolje prilagodi novoj sredini, kao i da da savjet ukoliko dođe do bilo kakvih problema. Uloga naših partnerskih organizacija koje smo spominjali ranije, to su organizacije zadužene za pronalazak smještaja, to jest placement organizations, su uglavnom tu da pomognu učenicima ukoliko dođu do bilo kakvih problema tokom boravka na programu. Osim tih placement organizacija, svaki učenik tokom boravka na programu ima kontakt i zaduženu osobu koja se zove lokalni predstavnik ili lokalni koordinator tokom svog boravka na programu kojem se mogu javiti za bilo kakve probleme ili bilo šta s čime se mogu suočiti tokom boravka u SAD. Svakako, učenici koji ne budu izabrani kao finalisti ove godine zaučit će u JES programu, a koji su rođeni u 2005. ili 2006. godini i upisani su ove godine u prvi razred srednje škole u BiH, imaju mogućnost da se prijave na program opet sljedeće godine. Svakako, ukoliko imate bilo kakve pitanja vezano za JES program, javite nam se na mail yes.bayeramerikancouncils.org ili nas pozovite na broj telefona 033 838 262. Hvala na pažnji.